Na štandu specijalne bolnice Merkur na sajmu turizma u Beogradu predstavljen je i projekat C4Care, društvene inovacije za integrisanu zdravstvenu zaštitu starije populacije u regionu Adrion, podržan od strane Interreg Evropskog fonda za regionalni razvoj i IPA 2 fonda. Sa budžetom od 2,3 miliona evra, projekat ima za cilj da doprinese stvaranju sistema za primjenu inovacija u zdravstvenim uslugama, pre svega namenjenim starijem stanovništvu. Između 10 partnera iz 8 zemalja, specijalna bolnica Merkur iz Vrnjačke Banje jedina je iz Srbije uključena u projekat, uz podršku Ministarstva zdravlja i Ministarstva za rad, socijalna i boračka pitanja. Merkur je na sajmu predstavio pilot projekat koji uvodi telemedicinu u Srpske Banje. To je prvi projekat Evropske unije koja je dobila zdravstvena ustanova u Srbiji, opet prvi i opet Merkur ide napred i to je obaveza moja i mojih saradnika da uvek idemo u susret i poslu i problemu i u ovom slučaju nekog finansiranja. Vrlo interesantan i neobičan. Predno 4-5 godina smo pokušali da dignemo projekat koji smo nazvali DUD. Hteli smo da radimo daljinsko upravljanje dijabetesom, pa smo odložili to za neko drugo vreme, a sada u programu socijale, načinu lečenja i poboljšanom lečenju starijih lica, koje pre svega radi Ministarstvo rada, ali također uključeno i Ministarstvo zdravlja, pokušavamo da radimo telemedicinu za naše starije pacijente. I uz dobru organizaciju, najvažniji deo ove priče, ja sam zamolio sve saradnike koji rade na ovom projektu da on bude samoodrživ, da kompletno pacijente ubrežimo i svi koji su na programu ovog slučaju dijabetesa, imamo direktnu komunikaciju sa njima, svako jutro dobijemo izveštaj visine glikemije, prethodni dan šta su radili od ishrane, koje fizičke aktivnosti, jer to je cilj edukacije svih pacijenata koji i sada dolaze u Merkuru, da napravimo edukaciju pacijenata kako se hrane, kako fizičkom aktivnost se bavi, kako da uzimaju insulin ili oralne terapije za dijabetes u odnosu na visinu glikemije. Sada ćemo s ovim projektom, nadam se u narednih 2 godine, da napravimo da on bude samoodrživ i da radimo na telemedicinu. Naši lekari će 24 časa biti u vezi sa svim tim pacijentima, već je završena prva velika anketa, za 15 dana prezentujemo tu anketu i unosimo je u projekat i očekujemo da ćemo narednih 2 do 6 meseci da napravimo da bude nacionalni projekat i da Ministarstvo zdravlja sa Ministarstvom socijalne politike napravi jedan projekat koji će biti na nivou države. Opet će Merkur biti tu lider, ali uz pomoć Ministarstva zdravlja i finansiranja od Republičkog fonda zdravstva u narednih godinu, 2 mislimo da unesemo taj projekat, da krenemo sa pilot grupom od 1000 ljudi. Očekujemo da bude to narednih 5-6 godina sa 10 do 50.000 ljudi. Zašto? Dijabetes ima oko 60.000 ljudi u Srbiji, a oko 600.000 na oralu. Naravno, nećemo raditi samo dijabetes jer imamo dosta starijih ljudi kojima treba kardiološka pomoć i pokušat ćemo da to sinergiju napravimo sa više lekara i da bude jedno, kao što sam rekao, najvažnije samoodrživi projekat. Kad se prekine finansiranje Evropske unije, mi da nastavimo da ga radimo. Dr. Vlado Dimovski, profesor Univerziteta u Ljubljani, koji je i vodeći partner na ovom projektu, pojasnio je suštinu ovog poduhvata. Ja se nadam da isto posle završetka ovog projekta to neće biti još samo jedan bivši projekat, nego da će to postati jedan ekosistem gde ćemo i u buduće bez projekta da radimo i da učimo jedan iz drugoga i napravimo jednu mrežu, zdravstvenu, socijalnu i tako dalje mrežu u Adrion regiji koji će onda se priključavati različiti drugi partneri i koji će isto učiti od nas, a i mi od njih. Recimo, ako uzmemo za pitanje telemedicine, vidite da smo u svetu u kome govorimo o takozvani digitalizaciji. Ne trebamo za svaku situaciju ići kod lekara. Možemo ga konzultirati preko digitalnih platformi i to je neki veliki izazov. Kako je sad sa dijagnostikom, kakvu mu upute dati i tako dalje, u smislu poboljšanja njegovog zdravlja. Recimo, digitalizacija odnosno telemedicina bi mogla da poboljša i dijagnostiku, jer imamo sve mogućnosti povećane tehnološke opremljenosti, recimo bolnice i tako dalje, sa kojima i ne treba da dođemo na licu mesta kod lekara. Možemo to i sami da imamo određene mašine, recimo sa kojim merimo određene vitalne životne funkcije i to saopštavamo preko digitalnih kanala. Realizacija ovakvih inovativnih projekata važna je i za državu Srbiju i zato Ministarstvo zdravlja, ali i Ministarstvo za rad, socijalna i boračka pitanja očekuju izuzetno važne rezultate koji će unaprediti i naše zdravstvo. Ovakva jedna usluga je od izuzetnog značaja
zato što na neki način preveniramo njihovo institucionalno zbrinjavanje, odnosno na jedan efikasan i brz način može da se odgovori na njihove potrebe. Uglavnom su oni uplašeni, ukoliko još žive sami, onda je naravno i opravdan njihov strah da ostanu sami u svojoj porodici i naravno kako će i pod kojim okolnostima biti sigurni. Mislim da je ovakva jedna usluga jako važna. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja je donelo, predložilo strategiju deinstitucionalizacije i razvoja usluga u zajednici kao jedan strateški važan dokument upravo koji predviđa razvoj socijalno-zdravstvenih usluga u lokalnoj zajednici i ovo jeste jedna od dobrih primera i dobrih usluga u tom pravcu. Inače, realizacija projekta C4Care započela je u decembru 2020. i završit će se u maju 2023. godine. Obuhvaćeno je 8 zemalja Jadranskog regiona sa ukupno 10 partnera, odnosno institucija učesnika, a jedini predstavnik Srbije je upravo specijalna bolnica Merkur iz Vrnjačke Banje.